Pratite dnevnik televizije Slon. Danas je počela isplata penzija za mjesec oktobar. Najniža penzija za oktobar iznosi 573,53 konvertibilne marke, zagarantovana 684,48, a najviša 2867,65 konvertibilnih maraka. Prosječna penzija korisnika samostalne penzije, a kojih je na isplati za oktobar 368.271, iznosi oko 724 konvertibilne marke. Penziju za oktobar primit će 453.356 korisnika, a ukupno potrebna sredstva za isplatu iznose 296,5 miliona konvertibilnih maraka. Južna magistrala u Tuzli formirana je prije 40 godina, a u skorije vrijeme nije podvrgnuta sveobuhvatnoj rekonstrukciji i produženju. Međutim, konačno se za to stvaraju uslovi. Osim njenog produženja, planirano je i formiranje nekoliko kružnih tokova. Jedan takav je već urađen i to na raskrsnici Brčanska Malta. Najavljeni su i drugi radovi. Sada imamo dobru jednostavnu konekciju. Dobili smo te projekte za eksproprijaciju kružnog ovoga produženja južne saobraćajnice, tako da mislim da ćemo nastaviti u tom pravcu i da će se poboljšati struktura. Planiramo projekte što se tiče pogotovo infrastrukture u svakom pogledu, a pogotovo putne infrastrukture, šta možemo još da uradimo na području grada Tuzle sa nekim novim kružnim tokovima, naravno sa sanacijama svih putnih pravaca koji nismo u ovoj godini stigli, a vjerujte, uradili smo oko 120 putnih pravaca, znači ima još posla, tako da ćemo napraviti i plan za iduću godinu šta bi trebali realizati. Uprkos tome što je Tuzla treći najveći grad u Bosni i Hercegovini, ona nema brze saobraćajnice ili autoput koji je povezuje sa drugim gradovima. Iako je u proteklom periodu postojala inicijativa za povezivanje ovog grada sa glavnim gradom naše zemlje ili sa većim gradovima u susjednim državama, ti projekti su barem za sada stali. Ipak iz kantonalnog ministarstva saobraćaja poručuju da je realizacija jednog od tih projekata počela. Tek je jedan dio projektne dokumentacije završen, tako da sad tek možemo očekivati da u nekoj budućoj bližem periodu krene sa izgradnjom autoceste od Tuzle prema Orašu, jer je jedan dio projektne dokumentacije gotovo, krenulo se u eksproprijaciju, tako da se može očekivati u narednom periodu. Stvorene su pretpostavke, znači da imamo projektnu dokumentaciju, da je to kroz prostornu plansku dokumentaciju i kantona i federacije predviđeno za izgradnju autoceste, tako da evo, treba biti optimista da će se Tuzlanskom kantonu, znači, vratiti onaj dio finansijskih sredstava koji je ubiran od akcize, od nafte i naftnih derivata u narednom periodu kroz intenzivniju aktivnost izgradnje i autocesta i kroz modernizaciju ovih magistralnih cesta. Na današnjoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske odlučeno je da Republika Srpska može koristiti simbole Srbije. Naime, narodni poslanici Republike Srpske jutro su okončali 11. redovnu sjednicu na koju je usvojen zakon o dopuni zakona o upotrebi zastave, grba i himne. Njega je predložio predsjednik Narodne skupštine RS-a Nenad Stevandić, a njime je predviđeno da se osim obilježja RS-a mogu koristiti i nacionalni simboli Srbije. Za ovaj zakon glasao je 61 poslanik, 4 su bila protiv i 4 uzdržana. Ministar komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine Edin Forto najavio je ponovno uvođenje aviotaksi od 1. aprila iduće godine, i to u iznosu od 3 konvertibilne marke po putniku koji napušta zemlju. Forto je istakao da je trenutna globalna situacija u avijaciji razlog za ovu odluku. Dogovoreno je da se moratorij na aviotakse produži do 1. aprila, nakon čega će se ponovo početi naplaćivati, s tim da će aerodromi dobiti 20% prikupljenih sredstava za podršku poslovnom razvoju, u poređenju sa ranijih 3%.
Ovlaštena službena lica Uprave za indirektno oporezivanje oduzela su veću količinu cigareta, sitno rezanog duhana i ručno motanih cigareta u vrijednosti od oko 80.000 konvertibilnih maraka na području koje pripada regionalnom centru Tuzla, odnosno u Bijeljini, Živinicama i Doboju. Predmetne aktivnosti su dio operativne akcije Market, koju sprovodi Uprava za indirektno oporezivanje i čiji je cilj provođenje pojačanih mjera na otkrivanju, sankcionisanju i prevenciji kriminalnih aktivnosti iz nadležnosti Uprave za indirektno oporezivanje. Prije svega oni koji se odnose na sprečavanje ilegalnog prometovanja duhana i duhanskih prerađevina. Tom prilikom je na tri lokacije kod 18 fizičkih lica pronađeno i izvršeno privremeno i trajno oduzimanje veće količine akciznih proizvoda za koju nije postojala zakonom propisana dokumentacija, niti je ista bila obilježena na zakonom propisan način akciznim markicama, od čega 5035 paklica cigareta, 143 kg sitno rezanog duvana te 2963 paklica ručno motanih cigareta. Za utvrđene nezakonitosti počiniocima istih izrečene su novčane kazne u iznosu od 16.000 maraka. Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona organizovalo je obuku za nastavnike i pedagoge za preventivni program Vještine za adolescenciju. To je preventivni program čiji je cilj osnaživanje djece kroz razvijanje socijalno-emocionalnih učenja i vještina. Ovakav program je prisutan u više od 100 zemalja svijeta. Sam program je utemeljen na studijama koje su pokazale da je program učinkovit, inače da to nije slučaj ni Ured Ujedinjenih nacija za borbu protiv droge i kriminaliteta ne bi podržao ovaj projekat, odnosno ne bi ni nekoliko ministarstava u Federaciji Bosne i Hercegovine podržalo provedbu u školama. Znači sve studije su pokazale učinkovitost i zato se on isprovodi od ove godine u Bosni i Hercegovini. Program će se provoditi na časovima odjeljenske zajednice, provodi se u odjeljenju njima 7. razreda ove školske godine, a nastavak slijedi u tim istim odjeljenjima u 8. razredu. Mislim da je jedan ovakav program jako potreban našim školama i smatram da je jedan ovakav pristup u kojem će razrednici biti provodioci tog programa nešto što će možda sad napraviti razliku. Drago mi je što su također i stručni saradnici uključeni kao neko ko će davati podršku i pratiti sam proces. I posebno me raduje što postoji šansa da ovaj program ima neke efekte budući da će se primjenjivati kontinuirano 2 godine, pa tako da mi to daje malo nade da će se ipak nešto na terenu zaista i promijeniti. A u nastavku ćemo pregledati vijesti koje smo tokom dana objavili na našem web portalu rtvslon.ba. Najčitanija vijest danas bila informacija da su u toku radovi na jesenjem uređenju u Tuzli. Aktivnosti obuhvataju uređenje asfaltiranih i zelenih površina, sadnju cvijeća, održavanje drvoreda i uklanjanje divljih deponija. Danas je Svjetski dan romskog jezika. Ovaj datum ustanovljen je odlukom UNESCO-a i obilježava se od 2015. godine u svim zemljama u kojima žive Romi. Fudbal reprezentacija Bosne i Hercegovine odigrala je sinoć prijateljsku utakmicu sa Azerbejdžanom, u kojoj je slavila sa 7:0. Pored vijesti na našem web portalu, informacije, zanimljivosti i kratke preglede naših emisija možete pratiti i na našim društvenim mrežama. Na našem Facebook i Instagram profilu možete pronaći najavu nove epizode podcasta Tabu Show, u kojoj govorimo o seksualnosti mladih i zašto nam je to tabu tema. A za još sadržaja posjetite našu Facebook i Instagram stranicu. Svi smo se bar nekad zapitali šta je starije, kokoš ili jaje. Ali puno važnije od ovog šaljivog pitanja jeste ono koje se odnosi na pitanje stvarnog porijekla jaja koje konzumiramo svaki dan. Da li znate odakle dolaze jaja koja kupujete? Čime se hrane koke nesilice i kako se sve to kontroliše? Odgovore na ova pitanja otkrivamo u zanimljivoj reportaži koju možete pogledati odmah nakon dnevnika, a govori o domaćem proizvođaču jaja koji godišnje proizvodi više od 55 miliona jaja bez genetski modifikovanih sirovina. Moving Us Closer naziv je sportske manifestacije održane danas na stadionu Tušanj, koja ima za cilj ukazati na neophodnu uključenost osoba sa poteškoćama u rastu i razvoju u svakodnevnicu. Ovaj projekat realizovan je u saradnji sa Atletskim klubom Sloboda kroz atletski miting.
Paljenjem olimpijskog plamena na stadionu Tušanj počele su sportske manifestacije Moving Us Closer i Tuzlanska olimpijada, koje imaju za cilj promovisanje inkluzivnosti osoba sa poteškoćama u rastu i razvoju. Mi nekako smo zaista htjeli da napravimo spon svega onoga što sport pruža, prije svega jedan vid prijateljstva, druženja i onda sportskih rezultata. I da na takav način zaista dajemo vrijednost onoga što je sport najbolji primjer i inkluzije i treninga i prijateljstva i na kraju krajeva predstavljanja države na globalnom nivou kao jednog ravnopravnog partnera u svem onome što sport pruža. Ovaj događaj organizovan je u okviru četvrte sedmice održivog razvoja u Bosni i Hercegovini, a u njegovom središtu je između ostalog i inkluzija osoba sa poteškoćama u rastu i razvoju kroz sport, zabavu, takmičenje i druženje. So this week is what we call SDG week or Sustainable Development Goal week. Mi smo ovdje povodom sedmice ciljeva održivog razvoja, kojeg slavimo u Ujedinjenim nacijama. Ovdje smo sa našim partnerima iz civilnog društva, također sa našim partnerima iz vlasti. Ova manifestacija specijalne olimpijade je jedan od ključnih događaja koji ćemo iskoristiti da proslavimo tu sedmicu ciljeva održivog razvoja. Mališani iz nekoliko sportskih klubova, škola i udruženja mogli su kroz trčanje, fudbal ili bacanje kugli upoznati druge takmičare i stvoriti prijateljstva sa njima te osvojiti vrijedne nagrade i medalje. Iz resornog ministarstva poručuju da je učešće svih mladih neophodno na putu ka izgradnji boljeg društva. Ono što je također vrlo pohvalno jeste da mi vrlo često organizujemo ovakve vidove manifestacija gdje njegujemo ljepotu različitosti, odnosno ne dozvoljavamo razvoj stereotipa i predrasuda prema svim učesnicima. Prema izvještajima o napretku Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju iz proteklih godina, osobe sa smetnjama i poteškoćama u razvoju i dalje nisu u potpunosti integrisane u naše društvo. Najviše je to primjetno u obrazovanju i zapošljavanju. Selektor nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine Sergej Barbarez saopštio je imena igrača na koje računa u utakmicama UEFA Lige nacija sa Njemačkom i Nizozemskom. Na spisku se nalazi 26 igrača, a reprezentativci će se okupiti 11. novembra u Njemačkoj. U subotu 16. novembra igraju u gostima protiv Njemačke, a tri dana kasnije dočekuju selekciju Nizozemske u Zenici. Muška rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine sutra u 20:30 sati igra protiv Islanda u okviru kvalifikacija za Evropsko prvenstvo 2026. U nedjelju 10. novembra Zmajevi dočekuju selekciju Grčke. Na spisku selektora Damira Doborca našlo se 19 igrača, no prije samog početka priprema došlo je do izmjena, tako da su se pripremama naše selekcije priključili Ermin Ombaša, pivot Slobode, umjesto Amira Muhovića i bek Krivaje Elma Savdić, umjesto povrijeđenog Luke Kneževića. Šta očekujemo od nas? Očekujemo od nas da se još bolje pripremimo, da nastavimo seriju dobrih igara, da probamo da uhvatimo taj kontinuitet. I naravno da ćemo sve od sebe kako u srijedu, tako i u nedjelju na utakmici. I to je to ništa. Ovim putem želim da pozovem sve navijače da nas pogledaju preko prvenstveno malih ekrana i onda da dođu u Cazin da nas podrže u što većem broju. U nastavku dnevnika donosimo informaciju o planskim isključenjima električne energije na području Tuzlanskog kantona. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži doći će do prekida u snabdijevanju električnom energijom 6.11. srijeda na području grada Tuzla u naseljima Kicelj 6. bosanske brigade, Fra Stjepana Solinjanina, Kojšino, Đindić Mahala, Borić, Kozlovačke čete, Hamdije Pozderca, Igmanskog marša i Muharema Fizovića u vremenu od 8.30 do 11.30. U ulicama Stjepana Matijevića i Tuzlanskog partizanskog odreda u vremenu od 10 do 12 sati. 7.11. četvrtak na području općine Sapna u naseljima Kovačevići, Vitinica i Gaj u vremenu od 9 do 12 sati. U naseljima Sapna, Kraljevići, Kobilići, Međeđa, Nezuk, Zaseok, Baljkovica i Donji Zaseok u vremenu od 10 do 12 sati.
Za kraj dnevnika pogledajte kakvo nas vrijeme očekuje narednih dana. Danas je u Tuzli prevladavalo pretežno sunčano vrijeme sa najvišom dnevnom temperaturom do 11 stepeni Celzijusa. Sutra nas očekuju nepromjenjive vremenske prilike. I u ostatku Tuzlanskog kantona prevladavalo je sunčano vrijeme sa umjerenom na oblaku. Sutra se u Tuzlanskom kantonu očekuju temperature između 10 i 13 stepeni Celzijusa. A u Bosni i Hercegovini danas je prevladavalo pretežno sunčano vrijeme, a najniža temperatura iznosila je 11 stepeni Celzijusa. Sutra se u našoj zemlji očekuju nešto više temperature nego danas, i to između 11 i 18 stepeni Celzijusa. U naredna tri dana očekuje nas sunčano vrijeme sa malom naoblakom i najnižom temperaturom do 11 stepeni Celzijusa. Uz povoljne biometeorološke prilike i stabilno, postepeno sunčanije vrijeme, tegobe kod osjetljivih osoba neće biti suviše jake. Većina populacije bit će boljeg raspoloženja, a na sjeveru i u centralnim područjima, tokom jutra hronični bolesnici i meteoropate trebaju biti oprezniji prilikom boravka na otvorenom, pretežno uslijed moguće pojave magle i mjestimično dužeg zadržavanja na oblaki. Toliko u dnevniku. Hvala na pažnji i doviđenja.